Predstavnici ambasade Japana i Japanske agencije za međunarodnu saradnju posetili su danas opštu bolnicu gde su pustili u rad analogni mamograf donaciju vlade i naroda ove daleko istočne zemlje. Donacija vredna 70.000 evra odobrena je kroz projekat unapređenje skrininga i prevencije raka dojke koji se sprovodi u cilju unapređenja zdravstvenog sistema u našoj zemlji i implementacije nacionalnog programa Srbija protiv raka. Suvišno je reći da je zdravstvena zaštita nešto osnovno u ljudskom životu. Bez adekvatnog sistema zdravstvene zaštite ljudi ne mogu da očekuju poboljšanje ni u socijalnim sferama života, kao ni prosperitet njihove sopstvene zemlje. Iz ovog razloga japanska vlada nastavlja da podržava sektor zdravstvene zaštite. Subotička bolnica je pored analognog mamografa dobila i komoru za suvo razvijanje filmova negatoskop PCR sistem. Još 38 zdravstvenih ustanova će u okviru ovog projekta dobiti 29 analognih i 2 digitalna mamografa sa kompletnom pratećom opremom kao i edukaciju naših stručnjaka u Japanu. Iz odobrenog budžeta od 5,8 miliona evra obezbeđena je medicinska oprema za zdravstvene centre širom Srbije, od kojih je opšta bolnica Subotica dobila opremu za mamografiju, CR sistem, rendogenski čitač i rendogenski aparat. JICA će takođe obezbediti obuku za kontrolu tačnosti i kvaliteta mamografskih snimaka za 39 zdravstvenih institucija koje dobijaju opremu. Verujem da će naša saradnja doprineti jačanju sistema kontrole zdravlja kao i smanjenju broja obolelih od raka dojke. O značaju opreme koju je dobila Subotička bolnica u oblasti unapređenja skrininga, ranog otkrivanja i dijagnostike raka dojke govore i statistički podaci. U 2010. godini broj novootkrivenih karcinoma dojke u opštoj bolnici Subotica na regionu Severno-Bačkog okruga bio 133 pacijentkinje. Za prvih 6 meseci 2011. godine registrovana je 61 pacijentkinja sa karcinomom dojke. Na odeljenju za onkologiju 2010. godini zajedno sa dnevnom bolnicom hospitalizovano 2809 pacijentkinja sa malignim tumorima, a u prvom 6 meseci taj broj se samo povećava. Broj operisanih u operacionim salama opšte bolnice Subotica u prošloj godini bilo je 154 pacijentkinje sa tumorima dojke. Za prvih 6 meseci 2011. godine je 78 pacijentkinja. Na odeljenju za dijagnostiku 2008. godine je bilo 1809 mamografija, 2009. godine je bilo 2812 mamografija, 2010. 2524 mamografije i ovaj trend porasta se nastavlja.